Glava 12. I reče Gospod Mojsiju govoreći, kaži sinovima Izraelovim i reci, kad žena zatrudni i rodi muško, nečista da je 7 dana, kao u dane kad se odvaja radi nemoći svoje, bit će nečista. A u 8. dan neka se obreže dijete. A ona još 33 dana neka ostane, čisteći se od krvi. Nijedne svete stvari da se ne dotijeva i u svetinju da ne ide dok se ne navrše dani čišćenja njezina. A kad rodi žensko, onda da je nečista 2 nedjelje dana, kao i kad se odvaja radi nemoći svoje, i 66 dana neka ostane čisteći se od krvi. A kad se navrše dani čišćenja njezina radi sina ili radi kćeri, neka donese svećeniku na vrata šatora od sastanka jagnje od godine za žrtvu paljenicu i golupče ili grlicu za žrtvu radi grijeha. I svećenik će prinijeti žrtvu pred Gospodom i očistit će od grijeha njezina. I tako će se očistiti od tečenja krvi svoje. To je zakon za ženu kad rodi muško ili žensko. Ako li ne može dati jagnjeta, onda neka uzme 2 grlice ili 2 golubića, jedno za žrtvu paljenicu, a drugo za žrtvu radi grijeha. I očistit će svećenik od grijeha njezina i bit će čista.